Nevreme praćeno olujnim vetrom koje je utorak oko 15 časova pogodilo Obrenovac i okolinu oborilo je stablo u Skeli ulici 56 Rodoljuba kod kućnog broja 282. Stablo je palo na put koji vodi ka Ušću, odnosno ka Šapcu, tako da se u jednom trenutku stvorila i kolona vozila koja nije mogla da prođe. Međutim, brzom intervencijom lokalnog stanovništva stablo je uklonjeno sa puta, tako da nije došlo do većeg zastoja i problema u odvijanju saobraćaja. Meteorolozi upozoravaju da će se ovako vreme praćeno kišom, ali i sa usnežicom, nastaviti do četvrtka, kada nas očekuje prestanak padavina, ali do vikenda i blagi porast maksimalnih dnevnih temperatura. U javnom preduzeću Putevi Srbije apeluju na sve učesnike u saobraćaju da budu dodatno oprezni.